Povodom Dana policije Republike Srpske, Policijska uprava Trebinje organizovala je dan otvorenih vrata za mališane iz trebinskih vrtića. Mališani iz trebinskih vrtića bili su oduševljeni posjetom policijskoj upravi Trebinje, gdje im je bila izložena oprema sa kojom policija raspolaže. Vidio sam pištolje i vidio sam pušku što ispalja rakete. Šta se najviše svidilo? Pištolj. Koji? Crni onaj. Je li ti bilo lijepo? Da. A šta ti se najviše svidilo? Kad smo uzimali sad kise. Vidio sam ova kombi i vidio sam... Šta ti se najviše svidilo? Bilo mi se najviše svidilo pištolji. Vidjela sam puške i lisice i... Pištolje. Dan policije jedan je od povoda kada Policijska uprava Trebinje organizuje dan otvorenih vrata, ali ne i jedini. Cilj je da mališani steknu povjerenje u policijske pripadnike. Policijska uprava Trebinje povodom obilježavanja 4. aprila Dana policije Republike Srpske danas je za mališane svih vrtića iz Trebinja organizovala dan otvorenih vrata. Ovo je naša tradicionalna aktivnost, radimo je pa i češće nego kada samo obilježavam neke naše važne datume. Nadamo se da su se danas djeca zabavila, da su nešto naučila i da će nam doći sljedeći put. Pa djeca su uglavnom oduševljena, pogotovo kada organizujemo prijevoz policijskim vozilima iz vrtića do nas i nazad. To im se možda i najviše dopadne, ali normalno i sva ostala oprema, sirene, sve što imaju za dječake, puške, sve oni to vole da vide i uvijek je oduševljenje kada odemo u vrtić da ih pozovemo. 4. april, Dan policije Republike Srpske, obilježava se u svim policijskim upravama, a završna manifestacija u Trebinju planirana je 3. april.